Tradicionalna septembrska manifestacija Sremskih Karlovaca Grožđembal, koja okuplja posetioce sa raznih strana zbog lošeg vremena, pomerena je za petak 20. septembar i trajaće 3 dana. Institut za transfuziju krvi Srbije izdao hitan apel građanima da daju krv. Saopšteno je da trenutno raspolažu sa 1,5-dnevnim rezervama i da nedostaju sve krvne grupe, posebno one sa negativnim RH faktorom. Od 15. septembra počeće da radi sistem za prenos hitnih informacija građanima o opasnosti od elementarne nepogode ili tehničko-tehnološke nesreće, rekao je za RTS pomoćnik direktora Republičkog hidrometeorološkog zavoda Goran Mihajlović. Preko 3000 saobraćajnih prekršaja evidentirano je od sredine aprila do danas u Rumi, i to samo na 4 radarske kamere na ulazima u grad, ističu nadležni. Sremput DOO Ruma vrši izmenu režima saobraćaja, obustavu saobraćaja i postavljanje privremene saobraćajne signalizacije u Rumi, ulica Vladimira Nazora, u zoni oštećenog pločastog popusta u delu ulice od železničke pruge do ukrštanja sa državnim putem prvog B reda Ruma Šabac. Rok za završetak radova je produžen do 24. septembra. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici na teritoriji Rume, Sremske Mitrovice i Šida registrovane su 3 saobraćajne nezgode, jedna osoba je povređena.